Program za javne financije mreže za afirmaciju nevladinog sektora došao je do poreske prijave CRBC-a za novembar prošle godine, u kojoj su prijavljene zarade za 395 zaposlenih. Od toga je oko 250 kineskih državljana, kojima je tog mjeseca isplaćeno oko 1.300.000 eura. Poreska prijava pokazuje da su zarade kineskih menadžera ogromne, ne samo za crnogorske prilike. Samo 10 njih u novembru prošle godine ukupno je primilo 335.000 eura. Tri najveće prijavljene zarade bile su u rasponu od 42.500 do 45.500 eura. Tačan iznos najveće zarade je 45.501 euro, druga najveća zarada bila je 43.719, a treća 42.672 eura. Preostalih 7 na listi 10 najvećih plata je u rasponu od 21.500 do 37.500. Ako pretpostavimo da su to inače njihova redovna primanja, onda računica jasno pokazuje da za godinu dana oni prime oko 4 miliona eura, a da za 5 godina, koliko će najmanje trajati izgradnja prve dionice autoputa Smokovac-Mateševo, oni će zaraditi 20 miliona eura. Zarade stranih državljana koje CRBC angažuje na projektu izgradnje prve dionice autoputa Smokovac-Mateševo, shodno zakonu, oslobođene su od poreza i doprinosa. Opozicioni poslanici koji su se protivili ovakvom rješenju i danas misle da je ono pogrešno. Niti plaćaju poreze, niti plaćaju carine. Isti takav status ima i Porto Montenegro u Tiftu. Potpuno isti status. Dakle, svi menadžeri u Adriatic Properties ne plaćaju poreze Crnoj Gori, ni na plate, ni na transakcije s nekretninama, ni na kapitalnu dobit, ni na profit. Autoput je praktično, koga posmatrate, kakve on veze ima sa Crnom Gorom, finansijske, pravne, fiskalne, vidite da je on potpuno u offshore status, što uvijek izaziva ogromne rizike od pranja novca, od sive ekonomije, od šverca. Nezavisni poslanik Aleksandar Damjanović podsjeća da su Kinezi oslobođeni i poreza na dodatu vrijednost i dobit. Koliki su ukupni uskraćeni prihodi budžeta Crne Gore po osnovu oslobađanja po raznim vrstama poreza, uključujući i ovaj porez i ovo o čemu pričamo, taj iznos će biti po mojoj nekoj proceni ne manje od 100 miliona evra, ne manje od 100 miliona evra, i onda ćemo izračunati stavku po stavku da bi zaista znali koliko nas ovo košta. U vladajućoj koaliciji nisu bili raspoloženi za komentar na ovu temu. Mrdović naglašava da CRBC svojim radnicima dio zarade isplaćuje u Kini, gdje su u 2017. isplatili 50 miliona eura. Napominje da su zarade nerijetko samo jedan od mehanizama za izvlačenje novca i poručuje da je poreska uprava dužna da sprovede kontrolu. Za 4 godine su kinesku CRBC kontrolisali samo jedanput. I to je bio period zaključno sa 2016. godinom. Podaci programa za javne financije MANSA pokazuju da je do početka ove godine iz kineskog kredita bilo povučeno nekih 625 miliona dolara, što samo po sebi dovoljno ukazuje o kom iznosu mi govorimo. Prema podacima MANSA dobijenim od Monteputa, kineska kompanija CRBC je u novembru 2018. godine imala 2301 prijavljenog stranog radnika angažovanog na projektu izgradnje prve dionice autoputa.